Studentkinja druge godine Ekonomskog fakulteta u Podgorici Sandra Vukčević osvojila je nagradu za najbolji biznis plan u konkurenciji studenata 7 evropskih zemalja. Osim Crne Gore, takmičili su se i najbolji studenti iz Estonije, Azerbejdžana, Francuske, Litvanije, Moldavije i Španije. Ova nagrada je za mene veoma značajna zato što pruža mi motivaciju i podstrek da dalje nastavim u realizaciji ove ideje i također smatram da će i našem društvu i okolini da da podstrek za zapošljavanje ovih lica. Osim takmičenja, projekat Bright Ideas at Work obuhvatio je razne seminare, radionice i predavanja o preduzetništvu. Željeli smo da mladi shvate da je samozapošljavanje velika šansa. To posebno važi za zemlju sa brzo rastućom ekonomijom kao što je Crna Gora, jer budućnost je u rukama omladine. Za Sandru Vukčević zapošljavanje lica sa invaliditetom nije na visokom nivou. Stoga smatra da bi njen projekat o Centru za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom Legalite mogao da doprinese boljem položaju te populacije kroz razne programe. U izradi tog projekta imala je značajnu podršku kolegije i ekonomiste Predraga Martinovića. Prvo održavanje kurseva, a kasnije kada završe kurseve i obuku, zapošljavanje u centrima, to jest malim preduzećima i zamenskim radnjama koje bi mi otvorili. U američkoj ambasadi nije su nimalo iznenađeni njenim uspjehom. Zamjenik šefa misije ambasade SAD-a u Crnoj Gori, Douglas Jones, ističe da je Vukčević prepoznala ključnu činjenicu da osobe sa invaliditetom daju važan doprinos našoj zemlji. I dok Crna Gora nastavlja da se razvija kao nezavisna država, potrebni su joj preduzetnici čije će dobre ideje, odlučnost i posvećenost etičkim principima pomoći vašoj zemlji da uspije na konkurentnom globalnom tržištu. Zadovoljstvo ostvarenim uspjehom crnogorske preduzetnice nije krio ni generalni sekretar Evropskog udruženja asocijacija bivših stipendista američke vlade Massimo Cuguzi. Mogu slobodno da kažem da Sandra ima X faktor za preduzetništvo. To je šou za talente koji bi volio da gledam na televiziji. Vukčević je izrazila nadu da će nagrada biti podsticaj i ostalim studentima stipendistima da se usavršavaju i razvijaju svoje preduzetničke ideje.